tačan opis linije, površi i tela može ostvariti bazni splaj. Šta je suština? Suština je da egzaktno predstavimo liniju. Šta je površ? Površ je, kako se to lepo kaže u matematici, kako nastala? Tenzorskim proizvodom dveju nezavisnih familija linija. Evo, pogledajte jednu površ. Ovdje imamo prvu familiju, ovo je druga familija ovih linija. Kada napravimo njihov proizvod, mi ćemo na taj način definisati površ. Kako ćemo napraviti telo? Telo ćemo napraviti tenzorskim proizvodom triju nezavisnih familija linija. Potpuno analogno kako pravimo i površ. I sada gledajte za slučaj površi kako izgledaju ove kontrolne tačke. Vidite, ove su na geometriji, to su ove krajnje, a sve ove tačke su van stvarne geometrije ove površi. Kada spojimo sve ove kontrolne tačke pravim linijama, mi dobijemo takozvani kontrolni poligon. Idemo dalje. Kako ćemo napraviti jednu liniju? Jednu liniju ćemo napraviti formulacijom jednog čvornog vektora. Šta je ovaj čvorni vektor? To je jedan niz neopadajućih brojeva. I evo, kada napravimo jedan ovakav niz, pri čemu se prvi čvor multiplicira p plus jedan put i posljednji čvor p plus jedan put, i ako ovo sve posmatramo na nekom otvorenom intervalu, to je takozvani otvoren interval u teoriji splajna, evo ja ću ga ovdje jedan konkretan slučaj predstaviti, neki vektor, na intervalu 0, 0, 1, 1, 1, pri čemu vidite prvi i posljednji čvor multiplicirani su koliko puta? 4 puta. Ovo je ovdje, definisat će neku liniju kog stepena? 3. stepena. Taj čvorni vektor, evo sada ćemo ubaciti za 4 nule. Ajde sada, hoću na toj liniji koja je kubna linija, da pravim više elemenata, konačnih elemenata, hoćemo 4. Ubacit ću 1/4, ubacit ću 1/2, 3/4, 1, 1, 1. Ovakav čvorni vektor je otvoren. Zašto? Zato što se prvi i posljednji čvor multiplicira 4 puta za liniju koja je 3. stepena. Ovi unutrašnji čvorovi, 1/4, 1/2, 3/4, su tačke koje će nama obezbediti koliko? 4 različita konačna elementa. Prvi je od 0 do 1/4, drugi od 1/4 do 1/2, treći od 1/2 do 3/4 i četvrti element od 3/4 do 1. I sada gledajte, šta omogućava jedan ovakav splaj. Idemo dalje. Op, vratimo nazad. Kako pravimo površ? Napravimo drugi čvorni vektor za drugu familiju linija. Evo, ja sam ga ovdje nazvao eta. Isto definišemo na nekom otvorenom, na intervalu najčešće od 0 do 1. Jel tako? Otvoreni čvorni vektor. I sada kada napravimo njihov proizvod, mi ćemo definisati jednu površ. Sada možemo definisati jedan indeksni prostor splajna koji definišu ova dva čvorna vektora u slučaju površi, ksi i eta. Idemo dalje. Šta je zapravo splajn? Šta čine
kakve bazne funkcije čine taj splaj. Pošto smo manje više, znači ovdje su sve građevinski inženjeri, i svi smo mi prošli kroz onu klasičnu teoriju konstrukcije, odnosno statiku linijskih sistema. Mi svi znamo za ono čuveno XI, jel tako, bezdimenzionalnu koordinatu koju uvodimo na pravom štapu. Jel može kamera ovdje da uhvate? Može, može. Evo ga ovdje. Vidite, na najobičnijem štapiću, gdje smo to radili? Radili smo kod proste grede. U Beogradu, idemo dalje. Svako će za ovaj parametar ili ovu bezimeznu koordinatu reći Đurićevog si. Zašto? Zato što je profesor Milan Đurić prvi napisao ozbiljan udžbenik iz statike konstrukcija. I tamo je uvedena bezdimenzionalna koordinata XI koja određuje položaj tačke na pravom štapu. I sada gledajte, XI je jednako x kroz dužina štapa. Uvodimo drugu, ali ne nezavisnu koordinatu, nego zavisnu koordinatu XI prim, koja je x prim, pri čemu x prim jednako čemu? L minus x. Odnosno, imamo dve koordinate, XI i XI prim, a u osnovi je jedna. Zašto? Zato što je XI prim jednako 1 minus XI. Koje određuju položaj tačke na ovom pravom štapiću. Idemo dalje. Sada gledajte. XI prim plus XI je jedinica. Ma koji stepen ovoga zbira, opet daje jedinicu. I onda idemo u Newtonov binomni obrazac, razvijem, dobijemo ovakav jedan polinom. Ove funkcije sada ovdje, vidite, ovdje izražene, predstavljaju takozvane Bernsteinove baze. Bernsteinove baze su osnova splajna. Ako je funkcija drugog reda, šta će biti iz ovog razvoja? Prva baza će biti 1 minus XI prim na kvadrat, a to je 1 minus XI na kvadrat. Druga je 2 XI prim, 1 minus XI puta XI, a treća je XI na kvadrat. Evo kako izgledaju Bernsteinove baze za funkciju ili liniju, kvadratnu liniju, odnosno polinom drugog stepena. Za kubnu, isto odavde iz razvoja, odmah ćemo naći kako izgleda i kubna i kvartna i ma koja funkcija. Linearna kombinacija Bernsteinovih baza na otvorenom intervalu 0,1 definiše Bezijerove krive. Znači, Bernsteinove baze i Bezijerove krive su osnova splajna. Koje su sljedeće stvari? Šta možemo primetiti? Zbir ovih funkcija u svakoj tački linije koliki? Jedinica. A nama je to posebno važno, jer to znamo iz klasične izoparametrije, odnosno iz klasične teorije konačnog elementa, da zbir interpolacionih funkcija mora biti jedan. Zašto? Da bismo mogli egzaktno da predstavimo šta? Kruta kretanja konačnog elementa, krute stepene slobode. Onaj konačni element koji ne može da izrazi kruta pomeranja tog elementa ne može biti dobar element. Naše Bernsteinove baze, odnosno bazne funkcije splajna, egzaktno zadovoljavaju taj uslov da je zbir baznih funkcija u ma kojoj tački jednak jedinici. Idemo dalje. Šta još možemo pokazati? Već smo imali taj slučaj. Kako nastaje, idemo dalje, ma koja funkcija? Vidite kako nastaje ma koja funkcija. Samo vratimo nazad. Ona nastaje linearnom funkcijom od prethodne funkcije. Opa, vratimo opet nazad. Evo kako nastaje polinomna funkcija m tog stepena. Šta je ona? Ona je linearna funkcija od funkcije kog?
e minus prvog stepena. Idemo sada na ovaj graf. Jer vidite, ova ovdje linija opisuje linearni splajn, odnosno linearnu funkciju. Ova ovdje linija također opisuje linearnu funkciju. A sada, ova ovdje linija šta opisuje? Ona opisuje linearnu funkciju od koga argumenta? Linearne funkcije. Koja će to biti funkcija? To će biti kvadratna funkcija. I sada ovo, kada bismo imali tu simulaciju, ova tačka se kreće, op. Ova tačka šeta, ako šeta dole, ova ide gore. I kako se, pogledajte sada, ova linearna funkcija odavde kreće, šta će opisivati? Ona će opisivati ovu kvadratnu funkciju. Isto je priča ovdje na kubnu funkciju. Evo linearne funkcije, ovo će opisivati kvadratnu funkciju, ovo je linearna funkcija, ovo je kvadratna funkcija, a linearna funkcija od kvadratne funkcije opisuje kubnu funkciju. Znači, šta je ovdje značajno da primetimo? Ma koji polinom ili ma koja polinomna funkcija baznog splajna je linearna funkcija prethodnog stepena. Ovo nam omogućava da vršimo neke osnovne operacije sa baznim splajnom, a pre toga je zgodno samo da prikažemo polarnu formu baznog splajna, samo unazad malo. Ako imamo kubni polinom ili kubnu funkciju, pogledajte, mi je možemo prikazati, idemo sljedeći, vidite, možemo je prikazati na sljedeći način. Kubnu funkciju možemo prikazati kao funkciju tri nezavisna parametra, odnosno tri nezavisne koordinate. U1, U2, U3. Ovakva predstava polinomne funkcije, takozvana polarna predstava, pri čemu U1, U2 i U3, obzirom da je reč o funkciji trećeg stepena, ako je funkcija n tog stepena, ovdje bismo imali n nezavisnih funkcija, predstavljaju polarne koordinate te funkcije. One su veoma važne pri formulaciji splajna, jer šta je važno u splajnu da odredimo? Važno je da odredimo bazne funkcije i šta je još važno? Važno je da odredimo kontrolne tačke. Idemo dalje. Evo kako izgleda za funkciju n-tog proizvodnog stepena, kako izgleda polarna predstavlja te funkcije, što znači da ma koja kontrolna tačka sadrži n polarnih koordinata. Idemo dalje. I ovdje, koristeći sada, imate Castiglianov algoritam za nalaženje ovih funkcija. On je ovdje skiciran na ovom grafiku. Vidite, ovo je linearna funkcija, ova linija. Ovo je kvadratna funkcija. Ovo xi opisuje linearnu funkciju ovdje. Ovo ovdje, d, od 0 do 1. Jer vidite, ovdje su sve tri polarne tačke 0. Ovdje su dve 0, sljedeća je jedinica. Ovo xi se menja od 0 do 1. Dve polarne tačke su fiksirane. Vrednost je 0. Ovo je linearna funkcija. Odakle? Od 0 do 1, dve polarne tačke su također fiksirane. Koje su? 0 i jedinica. Sada se menja, pošto je u polarnoj formi, svaki polinom je simetričan. Ja ove polarne koordinate kontrolnih tačaka mogu da ređam kako god hoću. Ništa se tu ne menja. Znači, ovo ne mora biti 0, 1, 1, može biti 1, 0, 1, 1, 1, 0. To je potpuno ista polarna tačka. I pogledajte, ovo sada opisuje drugu linearnu funkciju, g0, 1, xi. Šta će ovo opisivati? Opisivat će? Opisivat će kvadratnu funkciju. Ovo je kvadratna funkcija g0, xi, xi. Pogledajte ovdje. Opisuje koju funkciju? G1, 1, xi. I sada odavde do ovde imamo G1, xi, xi. Kada se svuda pojave trenutna koordinata, to je koordinata xi,
Naša linija je gdje? Na traženoj geometriji. I sada Kasteljanovim algoritmom, kada dođemo do ove tačke, ovdje je prikazan jedan primjer, idemo dalje, mi dobijemo, idemo dalje, evo, mi ćemo doći do izraza kako izgledaju naše bazne funkcije. Ovo je za kubnu funkciju, odnosno kubni polinom. Idemo dalje. Ovdje je prikazan jedan primjer na intervalu od 0 do 4, pri čemu su čvor 1 nije multipliciran, čvor 2 je multipliciran. I evo kako izgledaju te bazne funkcije. Ovdje je prikazano kako izgledaju bazne funkcije. Nacrtan je njihov grafik na kraju. I pogledajte kako se te funkcije menjaju. Ova prva funkcija ide odakle dokle. To je ova plava, jel tako? Ona ide od početka do kraja. Onda šta možemo primetiti? Ima vrednost ovdje 1, na kraju ima vrednost 0. Ima vrednost 0 gdje je u čvoru 1. To možemo iz opisa gore da primetimo koji je analitički opis ovih funkcija. Ono što je važno u bilo kojoj tački ovdje, kada saberemo sve ove funkcije za ma kojeg si, mi ćemo dobiti vrednost jedinicu. Idemo dalje. Ovdje je ispitivan prvi izvod ovih funkcija. Što znači ovdje koji kontinuitet imamo? C1, jel tako? Idemo dalje. Može ispitivan i drugi izvod funkcija. Koliko vidimo odavde, drugi izvodi funkcija se razlikuju, jel tako? Jel tako za ovu funkciju? Da. Što znači, gdje? U čvoru 2. To je na funkciji u čvoru 2. Zašto? U pitanju su kubne funkcije. Čvor 2 je koliko puta Snežana multipliciran? 2 puta. Koji kontinuitet tu možemo obezbediti? Samo C1 kontinuitet. C2 kontinuitet u čvoru 2 ne može biti obezbedjen. Jel tako? Zato što je čvor 2 2 puta multipliciran, u pitanju je kubna funkcija. Kontinuitet koji možemo obezbediti, to je stepen polinoma minus multiplicitet. Što znači 3 minus 2, 1. Drugi kontinuitet, znači tu ne može biti obezbedjen. Šta je važno kod splajena još da razumemo? Koje su sve moguće operacije sa splajenovima? Jedan je insertovanje, druga operacija jeste elevacija. Šta to znači insertovanje? To znači da u ovom čvornom vektoru mi možemo ubacivati nove čvorove. Svaki novi čvor povećat će broj kontrolnih tačaka. I drugo, možemo vršiti elevaciju. Na koji način? Da ma koju geometriju možemo izraziti višim polinomom, odnosno višim stepenom funkcije. I u jednom i u drugom slučaju originalna geometrija ostaće nepromenjena. Znači, šta je tu jako važno i značajno da se razume? Za razliku od klasične izoparametrije, koja nema egzaktan opis geometrije, ako progustimo mrežu, šta će se dogoditi? Dobit ćemo neku drugu geometriju, koja će biti, za razliku od ove početne, jel tako, promenjena, pošto originalna geometrija nije egzaktna. A kada je u pitanju izogeometrije, odnosno bazni splajn, progušćavanjem mreže, odnosno insertovanjem novih čvorova i elevacijom, podizanjem stepena funkcije,
naša originalna geometrija se neće promeniti. Ovo je jako dobro. Zašto je dobro? Zato što mu omogućava da uvedemo više konačnih elemenata i na liniji i na površini i na materijalnom telu. I šta je još zgodno? Možemo podići nivo ili stepen polinoma funkcije, pri čemu opet vršimo neko progušćavanje. Na koji način ćemo to progustiti? Pa čim podižemo nivo, uvodimo nove kontrolne tačke. Što znači, uvodimo svaka kontrolna tačka uvlači nove stepene slobode, što znači opet pravimo neki refinement, je li tako? Jeste tako kaže? Jeste. Što znači u situaciji smo da dobijemo bolje rešenje, a da pri tome originalna geometrija ostaje nepromenjena. Jer vidite, originalna geometrija je egzaktno definisana. Ali u čemu je problem? Deformisana geometrija nije egzaktno definisana. Kod klasične izoparametrije mi pretpostavljamo i kinematiku i interpolaciju početne geometrije. Ovde nema pretpostavke u opisu početne geometrije, ona je egzaktno opisana, ali ima pretpostavke u opisu čega? Kinematičkog polja, a samim tim i deformisane geometrije. I opet iz tih razloga smo prinuđeni da vršimo neko progušljavanje mreže. Mi možemo na dva načina. Jedan je insertovanjem čvorova, a drugi je elevacijom. Elevacija je zasnovana slobodno. Ima još dve elevacije. Još. A ne, ali ovo je NURPS. Ja sam mislio na... Preskočio si negde, Saša. Još nazad. Samo da prikažemo elevaciju. Eleviran, još na sjedan. E, pogledajte, šta je osnovna elevacija? Svaki polinom, n plus prvi, šta smo rekli, je linearna kombinacija prethodnog polinoma. I vidite, mi sada geometriju iz ovog n-tog polinoma možemo izraziti preko geometrije n plus prvog. Na koji način? Ako naše kontrolne tačke zauzmu tačno utvrđenu poziciju, da bi geometrija ostala nepromenjena, a da bi geometrija ostala nepromenjena, onda kontrolne tačke moraju uzimati ove pozicije. I to sledi iz, pošto imam geometriju kao n prvi stepen i geometriju kao n, kada izjednačim te geometrije, je li tako, sledi da su moje kontrolne tačke sada iz n plus prvog stepena jednake kontrolnim tačkama, linearna kombinacija kontrolnih tačaka iz n-tog stepena. I ovo je jako zgodno. Zašto je ovo zgodno? Pogledajte, radimo ploču. Šta je ploča? Linearni splajn u oba pravca. Da li linearne funkcije mogu da opišu savijanje ploče? Teško. Čak i kvadratne funkcije, znači ako pretpostavimo bi kvadratnu površ, nije dovoljna za dobar opis kinematike savijanja ploče. Mi znamo da za savijanje ploča najčešće koristimo i klasične izoparametrije, koristi bikubni Lagrangeov
polinom. Bikubni Lagrangeov element, što znači kubni Lagrangeov polinom. I šta onda mi uradimo? Mi uradimo tako što jednu linearnu geometriju, kao što je ploča, eleviramo do kog stepena? Do kubnog stepena. I sada imamo isti nivo i kinematike i geometrije. Znači, elevacija je Bogom dana jer nam omogućava da ma koju geometriju podigne na ma koji stepen. Ako želim brže rešenje, to će kolega Borković prikazivati, onda koristimo više polinome. Idem na četvrti, peti stepen. Sada tu istu linearnu ploču mogu prikazati kao funkciju familija linija petog stepena u dva pravca. Ali kako? Te kontrolne tačke su na tačno utvrđenim mestima da bi ta geometrija bila linearna, pa neka bude i polinom hiljaditog stepena. Ma kojeg stepena. Ta procedura se zove elevacija. Šta je ovdje još važno da kažemo? I time ću ja završiti sa nekim osnovnim napomenama kada je u pitanju teorija Kleina. Da ona nama omogućava opis kakvih funkcija, svih onih funkcija koje se mogu egzaktno predstaviti Taylorovim razvojem. Koje su to funkcije? To su funkcije koje su konačno diferencijabilne. Postavlja se pitanje šta sa onim funkcijama koje nisu konačno diferencijabilne, a koje su veoma važne u teoriji nosača. Vi svi znate da su, kada je u pitanju teorija Ljuski, osnovu čine kvadratne površi, odnosno površi drugog reda. Te površi ništa nisu drugo do trigonometrijske funkcije. Cilindar, sfera, odnosno krug, elipsa, hiperbola, sve su to trigonometrijske i hiperboličke funkcije, a jedne i druge su beskonačno diferencijabilne. U tom slučaju mi možemo definisati takozvani racionalni splajn, odnosno kao količnik dva polinoma. Idemo dalje. Suština racionalnog splajna jeste da se jedan bazni splajn sada posmatra u n plus 1 dimenzionalni prostor. Ako je u pitanju površ, je li tako? Mi ćemo, pošto je površ funkcija dveju nezavisnih familija linija, odnosno dva parametra, linija je bila funkcija jednog parametra, jednog splajn parametra, mi ćemo ovdje podići dimenziju prostora uvođenjem nove koordinate. Ta koordinata poznata je kao W, odnosno težinska koordinata. I sada u n plus 1 dimenzionalni prostor, pogledajte, posmatram bazni splajn, osnovni splajn. Idemo dalje. Pri čemu sada su sve naše kontrolne tačke, evo ih ovdje, P i I, tri Descartove koordinate. I šta još imamo? Težinsku funkciju W. Što znači, sada naša kontrolna tačka sadrži četiri koordinate kada je u pitanju, jel tako, prostorni opis, kada je u pitanju 3D, ako je u pitanju 2D, onda ima, evo, četiri koordinate, ako je u pitanju 2D, onda ima tri koordinate. Kako će sada nastati racionalni splajn? Racionalni splajn nastaće projekcijom ovog n plus jednog dimenzionalnog baznog splajna na naš n-dimenzionalni prostor. Idemo dalje. A on je jednak količniku vektora položaja n plus 1 dimenzionalnog splajna kroz težinska funkcija. Znači, ove koordinate, tri Descartove i težinu, te koordinate mogu biti posmatrane kao homogene, a onda ću dobiti samo Descartove koordinate kada podelim ove koordinate
iz M plus jednodimenzionalnog prostora sa ovom težinskom funkcijom. Ovako definisan splajan je sada racionalna funkcija, odnosno količnik dva polinoma. Ova ovde baza je baza racionalnog splajna, u literaturi veoma popularan pod nazivom NURBS. NURBS znači neuniformni, racionalni, bazni splajn. On nam omogućava da predstavimo i one funkcije koje su beskonačno diferencijabilne. Ali pri tome moramo voditi računa gde će biti kontrolne tačke. I sada ajde samo da protrčimo kroz neke interesantne primere. Evo, na primjer, za kružni isečak, ako su, pogledajte, kontrolne tačke, ove su interpolacione, ova je kontrolna ovde, samo da vidimo težinske faktore. y2, y3, gde je težinska funkcija, a to je kosinus ugla koji zaklapa, vraćamo se nazad, evo to sledi iz ove priče, kosinus teta polovina, težinski faktor ovde, ovde su težinski faktori jedinica. Kada uđemo sa racionalnim bazin splajnom, on egzaktno opisuje ovaj kružni luk. Idemo dalje. Koristeći tu osobinu, mi možemo egzaktno predstaviti i krug. Evo gde su naše kontrolne tačke. Prva, druga, treća, poslednja i prva se ovde poklapaju da bi opisali ceo krug. Samo slika dole. Ovde su svuda težinski faktori jedinica, a ovim čvornim tačkama, koliki je ovde ugao? 90, kosinus 90, ovde je težinski faktor u ovim tačkama 2, 4, 6 i 8, koren iz 2 sa 2, kosinus od 45. Šta je ovde značajno da istaknemo kod NURBS-a kružnice? Mi u svakoj tački ovde imamo egzaktno zadovoljenu jednačinu kruga. Znači, kada nađemo sada na ovom intervalu od nula, neka ovo bude jedinica, ovo dvojka, ovo trojka, od nula do četiri, mi možemo egzaktno opisati krug. Evo, četvrtina neka bude od nula do jedan, u svakoj tački jednačina kruga je zadovoljena. X na kvadrat plus y na kvadrat jednako r na kvadrat. Ali šta nije drugo zadovoljeno? Naša ova kružnica nije egzaktno parametrizovana. Šta to znači? X jednako r kosinus fi, y jednako r sinus fi. I evo je naša kružnica. Ako je ovde ugao fi, ovo nije zadovoljeno. Ovo je zadovoljeno samo ovde, na sredini, u ovim tačkama. Van ovih tačaka mrda. Jednačina jeste zadovoljena, ali ugao fi nije egzaktno parametrizma. To je nedostatak kada je u pitanju NURBS kružnice. Znači, još jednom ponavljam, jednačina je u svakoj tački zadovoljena, ali egzaktna parametrizacija je samo ovde i na sredini. Na krajevima i na sredini. Svaka druga tačka, x nije, fi, kosinus i fi, ova jednačina ovde nije zadovoljena. Je li jasno? To znači da nije egzaktno parametrizovano. To ćete danas pitati na odbrani. Sutra. Idemo dalje. Isto to važi i za elipsu. Evo kako možemo kružnicu definisati sa manje kontrolnih tačaka. Ne idemo sa 90 stepeni, nego ovde idemo sa 120 stepeni. Je li tako? Idemo dalje. Evo kako ide elipsa. Isto. Imamo jednačinu elipse. Parametrizacija je na krajevima i u sredini. Na ostalim tačkama parametrizacija nije zadovoljena. Evo kako se hiperbola pravi, NURBS hiperbole, NURBS parabole. I ako imamo te racionalne funkcije koje će egzaktno prikazati konusne preseke, šta smo mi postavili? Mi smo postavili osnovu za opis teorije Ljuski, odnosno
postavili smo egzaktan opis kvadratnih površi, odnosno površi drugog reda. Zašto je ovo za nas posebno značajno? Značajno je to što možemo egzaktno da opišemo geometriju, a sa egzaktnim opisom geometrije očekujemo bržu konvergenciju rešenja i očekujemo bolje rezultate kada je u pitanju dinamički odgovor sistema. Kako ćemo sada napraviti teoriju štapa i teoriju ljuski koristeći izogeometriju, odnosno koristeći ovakav opis geometrije početne i deformisane? Vidite, ako radimo teoriju štapa, važno je da imamo na umu sljedeće. Sve tri Descartove koordinate, rekli smo, opisane su kao funkcija jednog jedinog parametra. R od ksi, funkcija, evo ja ću sada te bazne funkcije u općem slučaju neka budu racionalne, NURBS baze, R i od ksi, neka su ovo Descartove koordinate kontrolnih tačaka. Znači, vektor položaja ma koje tačke R, x, y, z, funkcija je jednog jedinog parametra. Linija je uvek jednodimenzionalna i liniju ćemo uvek opisati jednom nezavisnom promenljivom. Ovo je takozvani parametarski oblik jednačine linije. Vi znate da postoje još eksplicitni i implicitni, a za nas je ovaj opis veoma važan, jer on šta predstavlja? On predstavlja bazni splaj. Neka sada ta parametar, evo ga, ksi parametar, to je onaj naš čvorni vektor, je li tako, na nekom intervalu od 0 do 1, predstavlja neku proizvoljnu liniju u prostoru. Želimo da napravimo teoriju materijalne linije ili teoriju štapa ili teorije grede u funkciji od ove koordinate. Ovo je spline parametarska koordinata. Kako ćemo to napraviti? Evo ga, Descartes, x, y, z, evo ga taj vektor položaja R od psi. Ovo je opisalo samo koju liniju. To je nama osa štapa. To nama nije dovoljno, je li tako? Mi moramo rešavati ne samo kinematiku ose štapa, već kinematiku proizvoljne tačke grede, što znači nama su potrebne još dve koordinate, a to su koordinate koje opisuju poprečni presek štapa. I evo, ja ovdje mogu dodati dve koordinate, eta i ceta, koje će predstavljati šta? Glavne ose inercije našeg štapa. I sada, sa ove tri koordinate, spline parametarska koordinata ksi, eta i ceta, mi imamo kompletiran euklidski prostor koji nama egzaktno može opisati ma koju tačku grede. Vektor položaja ma koje tačke grede, ksi, eta, ceta, bit će jednak čemu? Vektor položaja ose štapa, definisano splajnom, plus eta, sada će obeležiti ove vektore položaja glavnih osa, bazne vektore glavnih osa inercije. Neka ovo bude G2, evo ga G1 tangencijalni. Neka ovo bude G3, znači eta G2 plus ceta G3.
Mi na ovaj način sada imamo sve tačke poprečnog preseka egzaktno opisane. Kako ćemo praviti teoriju štapa u ovim koordinatama? Ovo je spline parametarska koordinata, ovo su koordinate glavnih osa inercije štapa. Najbolji način, odnosno najlakše napraviti teoriju štapa jeste sljedeća pretpostavka. U ovoj koordinati, spline parametarskoj koordinati, i ovim koordinatama daćemo materijalni karakter, odnosno usvojit ću da su te koordinate konvektivne. Šta to znači konvektivna koordinata? To je koordinata koja je vezana za materijalnu česticu. Evo ga ovdje našeg psi, pogledajte. Svaka ova tačka ima neku vrednost psija. Mi imamo ovdje u čvornom vektoru nanizanu kako je ona definisana. Jer je definisan, čvorni vektor je definisan u ovu liniju. Ali svakoj tački odgovara neko psi. Šta to znači da je koordinata konvektivna? Kako god da se ova linija zgužva, kako god da se deformiše, ova tačka ovdje, ako ima vrednost psi jednako 0,5, ona će u svakom trenutku imati istu vrednost 0,5. Što znači vezana je za tu česticu. Gdje god je ta čestica pobegla, kako god da se ova linija zgužvala, svaka čestica ima nepromenjenu vrednost ove koordinate. To je za nas jako važno da usvojimo. Što znači da ova naša linija ima materijalni karakter u svakom trenutku vremena. Konvektivne koordinate se još zovu tranzitne koordinate ili materijalne linije. Zašto materijalne linije? Pa zato što ih uvijek čine jedne te iste čestice. Koordinatni sistem se nama deformiše. Koordinatna linija se deformiše. E, ali je uvijek od istih čestica. I svaka čestica ima nepromenjenu koordinatu. Pogledajte sada, šta biva s glavnim osama inercije? I zašto je važno da naše teorije ostanu u domenu hipoteze o ravnim presecima? To je isto esencijalno. Ako je presek apsolutno krut u svojoj ravni, kako se odigrava njegova kinematika? On nema deformacije, je li tako? On je krut u svojoj ravni. Kakva je njegova kinematika, Snežana? Njegova kinematika je kruta. Znači, glavne osi inercije će uvijek biti materija, šta? Sastavljene od istih čestica. Znači, i glavnim osama inercije mogu da pripišem konvektivni karakter. Zašto je to važno? Pa to je posebno važno u sljedećoj činjenici, zato što je tenzor deformacije u konvektivnim koordinatama, koji nelinarni, konačni tenzor deformacije, najopštiji, razlika, polurazlika metričkih tenzora deformisanog i početnog položaja. Nema jednostavnijeg zapisa za ukupnu deformaciju od zapisa u konvektivnom koordinatnom sistemu. Ako bi koristili materijalne i prostorne koordinate, ovaj izraz je složeniji. Teško ga je pratiti. Najlakše ga je pratiti u konvektivnom opisu. A to je nešto što je i prirodno. Da vi pratite česticu. I ta vaša čestica uvijek ima iste vrednosti te koordinate. To je indeks. To je indeksni broj. I evo ga, ako je ovdje 0,5, kako god da se zgužvalo, svaka ta čestica uvijek će imati 0,5. Ali se šta menja? Menja se bazis. Ovdje je tangencijalni bazis G1. Evo ga ovdje, kako sam ga ovdje nacrtao.
Pogledajte, nisu isti. Ovo je na dole ide, ovo je može ide na gore. Razlika metričkih tenzora definiše deformaciju. I to konačno. Ovaj tenzor deformacije u literaturi je poznat kao Lagrangeov tenzor deformacije. Šta još možemo pokazati? Lagrangeov tenzor deformacije ima istu vrednost i Green Lagrangea i Almansija. I materijalni i prostorni opis. Znači, vi znate šta je Green Lagrangeov tenzor deformacije, to je tenzor deformacije izražen materijalnim koordinatama, Euler-Almansi prostornim koordinatama. Ja ovo predstavlja i jedno i drugo, i Green Lagrangea i Euler-Almansija, i ista je vrednost, i ova tenzor deformacije je poznat kao Lagrangeov tenzor deformacije. Šta je zaključak još? Šta je ovdje važno? Ništa lakše nego praviti sada ma koju teoriju. Ili teoriju štapa, ili teoriju ljuski, ili teoriju 3D, trodimenzionalnog tela. Šta pratimo? Pa pratimo samo kinematiku. Ovi bazisi se menjuju usled čega? Usled kretanja sistema. Samo pratim promjenu metrike, jer ovo je metrički tenzor. Ta metrika se menja pri kretanju sistema i pravim njihovu razliku. Ništa lakše nego sada napraviti teoriju štapa u spline parametarskim koordinatama, pri čemu vidite ove dve koordinate su pravolinijske, to su glavne osi inercije, a ova je krivolinijska. Imamo vezu, evo je veza odavde. Kako ću naći ovaj prvi bazis, tangencijalni G1, šta će biti? Pa on će biti dr vektor položaja po dxi. U kojoj tački? Ako tražim u osi štapa, eta i ceta je nula, znači samo ovo treba diferencirati po ksi. I šta je G1? G1 bit će I1 do N, RI, delta R po dxi, delta RI, od ksi po dxi, puta RI. Evo čemu je jednak moj prvi tangencijalni. Čemu je jednak prvi bazni vektor, tangencijalni bazis? On ništa nije drugo do kolineran vektor, jel tako, sa vektorom tangente, da smo za ovaj parametar usvojili šta? Prirodni parametar, a prirodni parametar je parametar luka, dužina luka. I taj vektor, znači on će predstavljati neku kolinearnost, ja mislim da je koren iz G, koren iz metričkog tenzora, puta vektor tangent. Ostala dva vektora su bazni vektori glavnih osa inercije. Šta je sada tu isto važno da razumemo? Pošto neću ja ovo detaljno pričati jer toga ima mnogo. Šta sam zapravo radio i kako sam pravio te teorije? Nema tu velike mudrosti. To nisu moje teorije. To su klasične teorije grednog elementa. Jedna je Bernoullijeva teorija, Bernoulli-Eulerova, druga je Timošenkova. Igrao sam se ovdje ovom kinematikom. Na više načina. Neke stvari sam detaljisao, a mogao sam i prečicu da hvatam. U čemu je poenta? Kako god da se ova naša linija, vidite ovdje, deformiše. Svaka linija, jel tako, ima bazni trijedar. Šta čini bazni trijedar? Tangenta, normala i binormala. Rekli smo da su tangente i naš bazis G1 u spline parametarskoj koordinati kolinarni vektori.
A šta je sa normalom i binormalom? Normala i binormala definišu normalnu ravan linije. I sada kada pravimo Bernoulli-Eulerovu teoriju, gdje je naš poprečni presek? Pošto je naš poprečni presek u svakom trenutku vremena upravan na osu štapa, odnosno na bazise tangente, odnosno bazisa G1, naš poprečni presek je uvek u normalnoj ravni linije. I sada, do potrebnih izraza, ja sam mogao doći jednostavnije, prečicom. Kada su u pitanju koje teorije? Sada je vrlo bitno Bernoullijeva teorija, ali vrlo bitno je kakve su rotacije. Da li su te rotacije linearne, odnosno infinitezimalne, ili su te rotacije konačne? Pošto je naš presek uvek u normalnoj ravni, šta sam radio? Radio sam, malo sam se igrao diferencijalnom geometrijom, pa onda, ako je Snežana čitala, to vidim, nešto je i pisala, kako dolazi do funkcije promjene krivine. Vidite, ova linija ima svoju fleksiju k. Ova linija ima svoju fleksiju k zvezda. I jedan i drugi su vektor. Ako je u pitanju ravanska linija, to je sve što imamo od krivine. Ova linija ima vektor torzije. Ova linija ima isto vektor torzije, ali deformisani položaj. Kada sam radio infinitezimalne rotacije, do promjene krivine dolazio sam razvojem funkcija fleksije. Znači, nezavisno od, da kažem, rotacija, nezavisno od bilo čega, čistom diferencijalnom geometrijom. Posmatrajući modul fleksije u deformisanom i početnom položaju i praveći njihovu razliku, jel tako, odnosno razvojem ovog ovdje modulara iz deformisanog položaja u odnosu na početni položaj, ono što predstavlja promjenu unosilo je elemente promjene krivina. Pri tome samo treba biti obazriv kako ćemo mi sada tražiti promjene krivina kada je u pitanju prostorni štap u ravnima. Ajde, ako je ovo G1, ovdje G2, koje će to biti ravni savijanja? Jedna će biti ravan savijanja oko ose G2, oko bazisa G2, to je u kojoj ravni? G1, G3. Druga će biti oko bazisa G3, to je u ravni G1, G2. Znači, mi ćemo uvesti, to bi mogao Saša da mi prikažeš, Darboov tenzor. Ovo su takozvani Frenovi obrasci. Klasika diferencijalne geometrije. Prvi izvodi, tangente normala i binormale. Evo ga, kososimetričan tenzor drugog reda, tangenta normala, binormala. Idemo dalje. To nam omogućava da definišemo jedan jedinstveni vektor krivine. I sada imamo vektor krivine K1. Kada napravim jedinstveni vektor, pa njegove komponente. Ovo je u pravcu bazisa G1, ovo je u pravcu bazisa G2 i 3, ali ovdje je prikazano u kojim koordinatama, normale i binormale. I vidite šta je ukupni vektor. Torzija oko G1 bazisa i fleksija oko bazisa G3. Idemo dalje. Evo kako će izgledati sada u odnosu na glavne ose inercije. Idemo dalje. Idemo dalje, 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 dalje. Op! Samo trenutak. Još nazad. Op! Ne. Evo kako izgleda prvi bazis. Samo trenutak. K1, K2 i K3. A,
Evo ga, K2 je K sinus teta. Teta je ugao koji glavne osi inercije zaklapaju sa normalom i binormalom. Evo kako će izgledati komponenta vektora krivine u odnosu na bazis 3, K kosinus teta. I sada, igrajući se diferencijalnom geometrijom, tražio sam promjenu funkcije fleksije i tražio sam šta? Promjenu vrednosti ugla između glavnih osa inercije i normale i binormale. Mi smo mogli tu skratiti proceduru, jel tako, koristeći uslov normalnosti, jer kada su u pitanju infinitezimalne rotacije, šta znamo? Znamo koji je uslov normalnosti. Ako, šta je to? Rotacija je gradijent pomeranja, jel tako? I onda direktno, umjesto ove priče, skratiti proceduru i doći do istog rezultata. Ja sam namjerno išao preko diferencijalne geometrije da bi se to... Može, pauza. Da bi to dovelo do istih rezultata.